Какви ќе бидат импликациите врз Западниот Балкан од руско-украинската криза? Дали руско-украинската криза ќе го забрза процесот на интеграција на земјите кандидати за членство во Европската унија? Во едните минути следува разговор со Душан Рилјич, директор на Германскиот институт за безбедносни прашања. Mi smo svi počeli da osjećamo posljedice ruskog napada na Ukrajinu. Pre svega na ekonomski način, time što je već gorivo poskupilo i što će mnoge druge sirovine od kojih se recimo pravi hrana, đubrivo ili sami proizvodi kao što su žitarice, kao što su suncokret, sve to što se proizvodi u velikim količinama izvozi iz Rusije i Ukrajine da poskupi, čak i da verovatno dođe do nestašice takvih proizvoda. Perspektive nisu dobre, a Zapadni Balkan koji je u velikoj meri zavistan od toga šta se događa u središnjim zemljama Europske unije, pre svega Nemačkoj i Italiji, pretrpeće odraze promjene, pogoršanja ekonomske situacije u Europskoj uniji. Господин Релич, постојат различни проценки и оценки дека руската агресија и конфликтот меѓу Русија и Украина на некој начин може да допринесе за забрзување на процесот на интеграција на Западен Балкан. Тоа е едната теза, а другата е дека во моментот Европската унија не е приоритет, не е се приоритет земјите од регионот и дека во фокусот е сега справувањето со оваа криза. Ako znate, ja mislim da i na makedonskom jeziku postoji izraz što je babi milo, to je se snilo. Tako da mnogi ljudi zaista veruju da će zbog krize u Ukrajini i Evropska unija da posveti više pažnje politici proširenja na Zapadnom Balkanu. Ja ne verujem u to, mislim da je politika Evropske unije na Zapadnom Balkanu u pogledu proširenja, u pogledu prijema članica, kao što su Severna Makedonija, Albanija i sve druge, da je zapravo iscrpila svoje mogućnosti i da ne treba očekivati tu nikakvog ubrzanja. Jedna je, postalo je jasno tokom poslednjih godina da je ono čega se vlade zemalja članica Europske unije najviše pribojavaju jeste jedna vrsta ponovne destabilizacije u regionu, ponovnih političkih konfrontacija, sukobljavanja. I vrlo često se steka utisak da su ti poludiktatori kao što su Vučić i Đukanović, da su oni miliji i draži Zapadu nego te neke opozicione snage koje su difuzne, koje su sastavljene i od ljudi sa krajnje desnice i od liberala. U svakom slučaju nemaju jasan profil i nemaju kredibilitet, verodostojnost u Berlinu, Parizu i drugde. Iz toga proizlazi čudna situacija da Evropska unija zahteva da se poboljša vladavina prava, demokratije, sve ono što već znamo dugi niz godina, dok ljudi od kojih se očekuju da to urade, Đukanović, Vučić, su zapravo ti koji tu demokratiju i vladavinu prava poslednjih 20 godina gaze. Jedini pozitivan primjer za mene je uvek bio demokratski preobražaj u Makedoniji. Međutim, kada je Makedonija na kraju potpisala čak i sporazum sa Grčkom oko naziva države, nije dobila početak pregovora, nego je rečeno to mora da se sačeka, da se unutar Evropske unije stabilizuju prilike. Drugim rečima, verodostojnost Evropske unije na različite načine je potkopana i zbog toga ja mislim da je budućnost otvorena. Ne bih da ima mnogo para, sigurno se ne bih kladio za brzi ulazak zemalja u Evropsku uniju. Verovatno ono što bi trebalo očekivati jeste da ovo nazadovanje i političko, i ekonomsko, i socijalno, da će ono tokom narednih godina da se ubrza. Da li ova politika na Брисел, топло-ладно политика, на некој начин создава атмосфера за губење на кредибилитетот на најголем дел од земјите членки на Унијата? Goran, ja nisam primetio mnogo toga toplog što je bilo proteklih godina. Pre bih rekao da je bilo nezainteresovano, mlako, hladno. Znate, da ponovim, kad Skoplje potpiše zaista ugovor od ogromnog značaja sa Atinom, za stabilnost regiona, za međunacionalne odnose u Makedoniji, za sve što možemo da zamislimo,
ne dobija čak ni mlak odgovor, nego dobija cinično ukazivanje na to da prvo moramo da sačekamo da se produbi integracija u Evropskoj uniji pre nego što krenemo dalje sa pregovorima. Kao da će pregovori sa Tiranom i sa Skopjem da na bilo koji način utiču na unutrašnje prilike u glavnim članicama Evropske unije. Господин Релич, ја проблематизирате кредибилноста на дел од лидерите на земјите од Западен Балкан, повторно Вучич и Џукановиќ, меѓутоа фактите говорат дека се уште овие двајца лидери и слични како нив успеваат да ги придобијат симпатиите во своите држави. Kada otvorite televizijske stanice, recimo u Srbiji, onda imate veliki problem da nađete neki program koji na izvestan način pokušava da pruži makar šarenu sliku zbivanja u zemlji. Kontrola nad medijima, taj neka vrsta kontrola nad javnošću, onda delovanje takozvane duboke države, znači kontrolisanje organa vlasti, posebno policije, bezbednosnih struktura, mogućnosti privrednog, da ne kažemo ucenjivanja, ali dodele privilegija kroz privrednu politiku. Sve to stvara jednu situaciju u kojoj je politička borba protiv postojećih vlasti i u Srbiji, i u Crnoj Gori, da ne govorimo o Bosni i Hercegovini, i u Albaniji sada sve više, veliki rizik za pojedinca i nije, što bi se reklo, ekonomski dobitna kombinacija. Во регионот се уште постојат отворени прашања покрај обидите за изнаоѓање на решение и договор меѓу Белград и Приштина, прашањето меѓу Скопје и Софија, состојбата во Босна и Херцеговина, а во исто време ставот на Брисел долгорочен е речиси идентичен, а тоа е дека Европската унија не сака да увезува надворешни проблеми или поточно ќе биде подготвена да ги отвори вратите за земјите кандидати во оној момент кога ќе бидат решени сите спорни прашања во регионот. Da, zato mislim da ne treba se kladiti na to da će zemlje u regionu brzo da pristupe Evropskoj uniji. Zato što je tu postavljen jedan cilj koji zapravo ne može da se ostvari. I imamo primer Kipra, koji je podeljena zemlja, jak međunacionalni konflikt, strana intervencija, ilegalno zauzeta teritorija, ali u tom trenutku Grčka je mogla da pravi političku trgovinu i da kaže Atina se neće složiti s prijemom istočnoevropskih zemalja Evropske unije ako ne bude primljeni Kipar. To vreme je prošlo, ne postoji niko ko bi mogao da uceni velike zemlje Evropske unije da se slože sa prijemom zemalja Zapadnog Balkana, nego verovatno će to što ste vi nazvali toplo-hladno, a ja nazvao mlako-hladno, će se to verovatno još dugi niz godina nastaviti. Господин Релич, дали може во ваква ситуација кога Европската унија засега ги држи се уште на стендбај земјите кандидати, може да создаде еден вакуум простор за нова дестабилизација во регионот и ново геостратешко поместување? Верујте, mislim da se geostrateški značaj, geopolitički značaj tog dela jugoistočne Evrope u velikoj meri precenjuje. Ako pogledamo geografsku kartu, vidjet ćemo da od Baltika do Crnog mora postoji jedan lanac država Severnoatlantskog pakta NATO. U samom regionu 4 države su u Severnoatlantskom paktu. Te mogućnosti za rat koje su postojale pre 30 godina više ne postoje. Što ne znači da ne postoji mogućnost da postoje konflikti nižeg intenziteta, neredi, sukob ili tako nešto. Ali ono što je taj strašan rat za nasleđe Jugoslavije od 1991. do 2001. Taj rat ne može da se ponovi. I zbog nečeg sasvim jednostavnog, znate, četvrtina stanovništva regiona bivše Jugoslavije je tokom poslednjih 25 godina napustilo region.
Mi imamo sada godišnje da oko 250.000 ljudi sa područja tih 6 zemalja jugoistočne Evrope dobija po prvi put boravišnu dozvolu na duže od 3 meseca u Evropskoj uniji. Što znači da proces iseljavanja se ubrzao. Danas sam pročitao da je nemačka ambasada u Prištini za 4 meseca dobila maltene 200.000 zahteva za dodelu vize za odlazak. Gospodine Riljić, vi благодарам za razgovorat. Ja vam se zahvaljujem na pozivu i nadam se da sad ako ova pošast prođe da ćemo svi moći češće i uživo da se gledamo.